Aukcija u saradnji sa eBayom zvanično je počela danas, a Đokovićevi fanovi širom sveta biće u prilici da izlicitiraju Novakovu potpisanu Uniqlo opremu. Učesnik koji na aukciji ponudi najviše osvojiće majicu i šort sa Novakovim autogramom sa finalnog meča protiv Andija Mareja kojim je kompletirao karijerni Grand Slam. Aukcija traje do 4. jula, a postavljena je u delu sportski suveniri pod grupa teniski suveniri. Ovo je samo prva u nizu aukcija sa suvenirima koji simbolišu Đokovićev trijumf na Roland Garrosu. Na narednoj aukciji zakazana je za 8. jul u ponudi će se naći novi predmet iz prekretnice u Novakovoj karijeri koji će biti predstavljen tokom sledeće nedelje. Celokupan prihod od aukcija ide direktno Novak Đoković fondaciji. Pobeda na Roland Garrosu za mene je nezaboravan i važan trenutak. Tog dana uspeo sam da ostvarim još jedan svoj san kao tenis. Aukcijskom prodajom opreme koju sam nosio na tom meču, nadam se da ćemo prikupiti značajna sredstva kako bismo pomogli deci da dostignu svoj puni potencijal i da sanjaju i ostvare velike snove kao ja, izjavio je Đoković.